U vreme velikih uspeha srpskog, naročito kragujevačkog boksa, grad na Lepenici bio je domaćin čuvenog bokserskog turnira Zlatna rukavica, koji je tada okupljao sam krem jugoslovenskog, ali i evropskog amaterskog boksa. U želji da današnjim ljubiteljima boksa malo približi ovu plemenitu veštinu, ali i da podsjeti na vrednost i značaj radničkog, uprava bokserskog kluba je odlučila da organizuje turnir Zlatni ring Šumadije, koji će ove godine nositi ime legendarnog kragujevačkog boksera i trenera Slavka Sorgića. Na turniru koji će biti održan u sportskoj hali Gordana Goca Bogojević u sklopu regionalne lige Šumadije i Pomoravlja, u kojoj se takmiči bokserski klub Radnički, učestvovaće 24 kluba. 26. oktobra ove godine u sklopu proslave jubileja kluba održat će se prvi turnir Zlatni ring Šumadije, koji će postati tradicionalni turnir bokserskog kluba Radnički i koji će svake naredne godine nositi ime po jedne od legendi kragujevačkog bokserskog sporta, odnosno legendi Radničkog iz Kragujevca. U sklopu obeležavanja 84 godine postojanja kluba planirana je i tematska izložba. Jedan od autora postavke je slikar, vajar i ikonopisac Miroslav Tomić, nekadašnji bokser Radničkog. Izložba će sadržati jedan akumulator skupljenih podataka o kragujevačkom, sveukupnom i svetskom boksu. Iz tog sveukupnog akumulatora, ko sam ja tehničko i umetničko lice, služim se i tehničkom terminologijom, iz tog će da proistekne taj zlatni ring na kome sam ja radio 12 godina. I to je prvi zlatni ring u svetu. Izložba Zlatni ring Šumadije biće otvorena u ponedeljak 7. oktobra u Narodnom muzeju u Knez Mihajlovom konaku u 19 časova.